U Beogradu je juče u 83. godini preminuo Aleksandar Aco Jaćević, nekadašnji predsednik opštine Novi Pazar. Sahrana Aleksandra Jaćevića obaviće se u ponedeljak 30. januara u 11 časova na groblju Orlovača u Beogradu. Aleksandar Jaćević je rođen 1934. godine u selu Ljuljac, opština Novi Pazar. Osnovnu školu završio je u Novom Pazaru, srednju u Smederevu, a diplomirao je na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu. Po završetku studija vratio se u rodni Novi Pazar, gde je od 1972. do 1984. godine bio direktor zemljoradničke zadruge Vojin Popović, a za vreme njegovog mandata u Vojin Popoviću napravljen je ribnjak na pazarištu i puštena u rad hladnjača krivača. U periodu od 1986. godine do 1989. obavljao je funkciju predsednika opštinskog komiteta Saveza komunista, a na funkciji predsednika opštine Novi Pazar bio je od decembra 1989. godine do jula 1992. godine, kao poslednji predsednik opštine u okviru jednopartijskog sistema. Uprkos izazovima tog vremena nastalim raspadom Socijalističke federativne republike Jugoslavije, Aco Jaćević će ostati upamćen kod svih građana Novog Pazara kao čovjek koji je dao ogroman doprinos očuvanju mira i stabilnosti našeg kraja. U njegovo vreme beleženi su i značajni rezultati u oblasti privrede, pa je tako u junu 1990. godine u rad puštena druga faza fabrike rezanog alata, a preduzeće za proizvodnju akumulatora Iskra je svoju proizvodnju nastavilo u potpuno novom objektu. Za mandat Aleksandra Jaćevića na mestu predsjednika opštine vezuju se i puštanje u rad glavnog dovoda vode sa pazarišta, izgradnja vodovodne mreže, izgradnja stanova, mnogih seoskih puteva i gradskih ulica. Po završenom mandatu bio je direktor predstavništva holding kompanije Vojin Popović u Beogradu, a zatim i direktor poslovne zajednice ribarstva Jugoslavije. Dobitnik je srebrne plakete Zadružnog saveza Jugoslavije.